Umjesto radikalizacije protesta još jedna šansa menadžmentu rudnika boksita. To je epilog današnjih pregovora sa izvršnim direktorom Miloradom Đurovićem, koji je nikšićkim rudarima najavio potpisivanje ugovora sa stranim partnerima, a samim tim početak proizvodnje i isplatu dijela za ostalih zarada. Traži se ugovor sa mađarskim malom, ja mislim oko 15.000 na mjesečnom nivou i sa Poljacima na 60.000. Dvomjesečna isporuka 60.000. Jeste dovoljno za plati za sve? To je više nedovoljno. On nas je zamolio da ništa ne radimo, da nikakve poteze ne pravimo pogrešne, zato što je to može da se desi danas, jutra i prekšta se to potpiše. Radnici su odustali od radikalizacije, ali će se sutra u znak podrške pridružiti najavljenom protestu ispred zgrade Vlade kolegama iz samostalnog sindikata ukoliko iz Ministarstva ekonomije umeđu vremenu ne stigne zeleno svjetlo za isplatu dvije zaostale plate. Pred zgradu Vlade ćemo sutra podršku pružiti radnicima, ne sindikatu ni jednom ni drugom, no samo našim kolegama. Nedaleko od rudnika boksita još jedan radnički protest. Bivši radnici Metalca koji traže isplatu otpremnina i povezivanje radnog staža jutro su stupili u štrajk glađu i to pred Kapijom jer im izvršni direktor Slovenac Nikola Forunžić ne dozvoljava da gladuju u prostorijama firme. Za pomoć su se zato obratili Uniji slobodnih sindikata. Obećali su nam iz sindikata da će nam zakazati razgovor sutra u ministarstvu dolje s nekim od ministara. To ćemo vidjeti, hoće li ispoštovati. Otpremnine koje se kreću u prosjeku od oko 11.700 eura radnici traže od oktobra prošle godine kada su ostali bez posla. O zahtjevima radnika Forunžić danas nije želio da govori za našu televiziju.